Izložba je posvećena 200-godišnjici od objavljivanja prve pjesme srpskog pjesnika Sime Milutinovića Sarajlije, objavljene u pjesmarici Vuka Karadžića u Beču 1814. godine. Ova jubilej prilika je da se sjetimo Sime i odamo počast njegovom izuzetno raznovrsnom radu i doprinosu razvoju srpske kulture i pismenosti, istakla je autor izložbe Jelena Janjić. Pored književnog rada, on se bavio i prevodilaštvom, zatim ostvario se kao učitelj, bio je učitelj Velikog Njegoša, prevodio je, sakupljao je narodne pjesme kako je uvidio značaj i ljepotu narodnog blaga, tako je pristupio i sakupljanju narodnih pjesama, bio je ustanik, učitelj Velike škole, član Društva srpske slovesnosti i brojne druge djelatnosti. Sime Milutinović živio je u vremenu kada se srpski narod borio za oslobođenje, a svoj doprinos toj borbi dao je promovišući srpsku kulturu u svijetu. O Simi je pisao i čuveni njemački pisac Goethe, a o njegovoj knjizi pisalo se čak i u Parizu 1826. godine. Šta je neverovatni Sime Milutinović Sarajlija kao jedan od rijetkih ljudi koji su se na prste mogli izbrojati, je išao tragom i stazama Vuka Karadžića, dakle dva genijalaca koja su znala šta treba raditi, jer su iz naroda i znali su šta treba uraditi da se pomogne narodu, oni odlaze u inostranstvo. Dolazite u situaciju da Goethe poznaje Vuka Karadžića, a istovremeno piše jedan tekst o Simi Milutinoviću Sarajliji. To malo ljudi zna i to treba da se zna. Ko je to mogao? Zamislite, vratite se u to vrijeme u prvoj polovini 19. vijeka. Prosto nevjerovatno. Dakle, Sime Milutinović je po meni bio izuzetan ambasador srpske kulture. Iz Narodne univerzitetske biblioteke Republike Srpske najavljeno je da će izložba obići sve gradove u Republici Srpskoj kako bi se na taj način barem malo odužili pomalo zaboravljenom pjesniku i historiografu Simi Milutinoviću Sarajliji.